Na pravcu Zaporožja jedinice ruske grupe snaga uz podršku avijacije, artiljerije i teških bacačkih sistema odbile su neprijateljski napad i nanele sveobuhvatan poraz jurišnim odredima 46. aeromobilne brigade oružanih snaga Ukrajine u području sela Rabotino. Neprijateljski gubici iznosili su 195 ukrajinskih vojnika, 4 oklopna transportera Striker, 2 borbena vozila pešadije, 3 vozila artiljerijski sistem američke proizvodnje M777 top britanske proizvodnje, kao i 2 M100 B1 D20 haubica, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske Federacije. Ranije je ovo ministarstvo saopštilo da je u pravcu Kupjanska vojna grupa Zapad uspešno se obračunala sa ukrajinskim snagama i napravila prodor na frontu. Na tom delu fronta također deluju udruženo avijacija i artiljerija ruske armije, a ukrajinske snage u posljednjih 24 sata imale su oko 125 poginulih vojnika, te značajne gubitke u borbenoj tehnici.